Vjera vjesnikove sallallahu alejhi ve selleme riječi. Islam se temelji na pet principa. Ibn Omer radijallahu anhu kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: Islam se temelji na pet principa: očitovanju, s vjerovanjem da nema drugog boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik, obavljanju namaza, davanju zekata, vršenja hadža i postu Ramazana.